Kada ti je glavna poveznica novac, onda boljeg ljepila od toga nema. A kada vidimo koja su ministarstva tražena i dobivena, onda je potpuno jasno da se tu radi o financijskom interesu. Nema boljeg ljepila od financijskog interesa i čini mi se da je jedino što može srušiti ovu vladu u sljedeće 4 godine Ured europskog javnog tužitelja. Zato se i bore protiv toga da on ima nadležnost rukama i nogama, primjerice u slučaju Ministarstva kulture, geodezije i Nine Obuljen. Zato se bore protiv toga da vi, mediji, možete objavljivati informacije iz kaznenih i istražnih postupaka, što mislim da doista jest u interesu javnosti, da znamo što se događa. Zato se instalira Turudić da se prikrije ono gdje nije ukraden europski novac, jer kad se krade novac koji dolazi samo iz džepova hrvatskih građana, onda je to u redu. Ali kada se osim novca kojeg je uprihodio Ante, Ivan, Marija ili netko drugi, krade novac od Hansa, Jirgena, Giovannija ili nekog, e onda to ne valja. Dakle, to je ono na što se Hrvatska svela.